Thank you.
Slobodan sa Vrenteta Nam Salihović. Thank you.
Time će se jedna minuta nadoknada izgubljeno vremena. Počet će drugo poluvrijeme utakmice treće kola Beko Telekom Premijer lige Bosne i Hercegovine. Dakle, prvih 45 minuta, Sarajevo Sloboda 1-0. Thank you.
Thank you.
6, Dobra i Kuzina. I muszę jeszcze trenować Krzysztof Kaczyński. Let's go.
ekipi Sarajevo iz Zvezda Zisa brojem 8, Nebojša Galić. Ljubova Zisa brojem 23, Ali Ustopić. Thank you.
Inače, da bar to ono gdje pisare je on Haris Hanžić. Thank you.
Thank you.
Sloboda 3-0. Slovac, treći gol za Sarajevo. Anel! Anel! Treće pretkola Europa lige. Sarajevo, Partizan Beograd. Hvala lijepo.